Dobro jutro svima koji nas gledaju. Dakle, nalazimo se u holu gimnazije Slobodan Škerović. Upravo je odmor završen, tako da je malo gužva da se stigne na časove. Ja se nalazim u ovom dijelu, to jest ispred panoa, koji su nedavno ukrasili volonteri iz gimnazije, tako što su htjeli da proslave Međunarodni dan volontera. Sigurna sam da ovu pozadinu koja predstavlja krila koriste za pravljanje selfija, oni koji vole to naravno, a o tome kakve su aktivnosti pripremili za danas sa početkom u 11 časova, govorit ću najprije sa pedagogicom, gospođom Vanjom Rakočević. Dobro jutro. Dobro jutro i vama. Danas je pripremljen učenički panel. O čemu je tačno riječ? Ko će sve učestvovati? Tako je, danas sa početkom u 11 sati organizujemo učenički panel pod nazivom Moje vrijednosti i vrline. Naša škola je domaćin preostalim gimnazijama koje su uključene u ovaj panel, gimnazijama iz Berana, Danilovgrada i Bara. Danas ćemo razgovarati kroz dvije različite sesije upravo na temu kako razvijati kod učenika vrijednosti, vrline i vještine, koji su nastavnici uzor našim učenicima i šta možemo uraditi, a da poboljšamo vaspitnu ulogu škole. Htjela bih također napomenuti da će se sa nama danas družiti i naravno oni koji su osmislili ovaj program, predstavnici Zavoda za školstvo, UNICEF predstavništvo u Crnoj Gori i nadam se da ćemo biti dobri domaćini i onim nešto malo mlađim. Posjetit će nas i učenici i predstavnici nekoliko osnovnih škola iz Podgorice. Hvala vam. Hvala i vama. Mi idemo dalje kod učenica da vidimo kako su tačno to osmislili svoje učešće danas na učeničkom panelu. Imate između ostalog i neke simpatične marame oko vrata. Evo da vidimo šta to piše, kako ste ih ukrasili. Ova moja piše optimizam, ne znam koliko se vidi, ali evo ima i bedž za zahvalnost. Ovo je rad učenice prvog razreda naše škole Anje Pavićević i ovo je simbolična marama koja predstavlja neke vrijednosti, vrline i vještine koje mi smatramo kao mladi u Crnoj Gori da su najbitnije i danas ćemo ih nositi na programu koji će se održavati od 11. Prvi dio programa će biti ispunjen simulacijom dva časa, jedan čas koji volimo, jedan čas koji ne volimo. Poslije toga će publika komentarisati i govoriti o tome šta su vidjeli. Drugi dio programa je rezervisan za učenički panel na kojem će učestvovati profesori gimnazija širom Crne Gore i sa kojima ćemo govoriti o tome šta je ovaj projekat donio, njihovi ciljevi i na koji način se realizovao u svim gimnazijama širom Crne Gore. Hvala Milena. Sa nama je i učenica gimnazije Varija. Šta je ono što ćete do kraja decembra još realizovati? Zašto se još pripremate? Pa ovako, na samom početku bih rekla da se zaista pripremamo da ovu 2018. godinu ispratimo na jedan adekvatan način, ali da to nije kraj svim manifestacijama koje planiramo. Međutim, ona koja nam prva dolazi u susret jeste 19. decembra, manifestacija pod nazivom Gimnazija pjeva rođendanu Podgorici, na kojem će učestvovati hor kao i bend naše gimnazije koja će se održati na Trgu Slobode. Zatim 25. decembra imamo manifestaciju jednostavno Evropska Podgorica opet pjeva gimnaziji u kojoj će se dakle uključiti svi timovi iz naše škole talentovanih učenika koji će te svoje talente prenositi na raznim stranim jezicima kao što su engleski, francuski i italijanski. I za kraj imamo 27. decembar na kojem planiramo kulturno-umjetničku manifestaciju Podgorički vremeplov na kojem će također učestvovati i naši stari, a i ovi sadašnji učenici. I još nešto bih željela da pomenem, jeste takmičenje učeničkih parlamenata koje planiramo uskoro u saradnji sa Unijom srednjoškolaca, tako da planiramo da se i na tom planu dobro ostvarimo. Vi ste izuzetno aktivni. Hvala. Tako je, hvala vam.